Ja sam Barbara Pjetlović, sopran, studiram na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, druga sam godina i kod profesorice Miljenke Grđar. Prijavljujem se za internacionalno pjevačko natjecanje u Mariboru 2020. godine u četvrtoj kategoriji. U prvom krugu pjevat ću Antonio Vivaldi, Vieni, vieni, o mio diletto, zatim ću pjevati Georg Friedrich Händel, ariju, oratorijsku, So shall the lute and harp awake iz oratorija Judas Maccabeus. I na kraju ću pjevati Robert Schumann, Widmung. Onda u drugom krugu pjevat ću od Webera, ariju Ehen, Kommt ein Schlanker Bursch gegangen iz opere Freischutz. Zatim ću pjevati Pauline Viardot Ajoli, onda ću pjevati Franjo Lučić Snešica i na kraju ću pjevati od Puccinija ariju Mizete Quando men vo iz opere La Bohème. Thank you.
sentirlo.